Ekipe firme MDS Engineering iz Niša završile su kompletnu zamenu vodovodne mreže u drugom delu vrlo prometne ulice Nikole Pašića u dužini od 200 metara, dok su radovi u prvom delu završeni još krajem prethodne godine. Infrastrukturne radove u ovoj saobraćajnici nastavili su putari Paraćinske putotehne, koji su ovih dana završili podizanje posljednjih metara stare kolovozne konstrukcije ka hotelu Petrus. U toku su radovi na postavljanju tampona i vičnjaka u drugom delu ove ulice od pasaža ka mostu, nakon čega će kompletna ulica u dužini od 400 metara biti asfaltirana. Novi kolovoz imaće dva asfaltna sloja i trotoare sa obe strane, čime će se značajno poboljšati kvalitet odvijanja saobraćaja u centru Paraćina. Investiciju u rekonstrukciju, odnosno izgradnju potpuno novog kolovoza, vredna je 32,4 miliona dinara, a sa zamenjenom vodovodnom mrežom ukupna vrednost svih radova iznosi 41,5 miliona. Do njihovog završetka, a rok je početak juna, ulica Nikole Pašića biće zatvorena za saobraćaj.